Predizborni skup koji ove srijede u društvenom domu u selu Orahovica organizovala općinska organizacija SDA Zenica, pokazatelj je da kadrovi ove stranke smatraju da su iznad zakona i da im je dozvoljeno da svojim ponašanjem ugrožavaju zdravlje drugih, izjavio je gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović, koji je u svojstvu komandanta štaba civilne zaštite grada Zenice uputio u vezi s tim dopis predsjedniku kriznog zdravstvenog štaba dr. Adnanu Jupiću. Prvo, predizborna kampanja traje od 15.10. do 15.11. Prekršili su to. Druga stvar što je najgora, oni su bez maski u tako malom prostoru što je snimak sam pokazao. Ja, komandant civilne zaštite grada, znači tražim od zdravstvenog kriznog štaba kantona da to kazni, jer niko ne smije u ovom gradu biti iznad zakona. Pa ni SDA, ni ja kao gradonačelnik, moramo epidemiološke mjere sve poštovati. Iz stranke Demokratske akcije ističu da se skupovi ove političke partije, kao i sve druge aktivnosti, organizuju uz puno poštivanje mjera propisanih u uslovima pandemije koronavirusa. A što se tiče gospodina gradonačelnika, smatram da je posljednja osoba koja može ikome dijeliti moralne lekcije, s obzirom da je poznato da u jeku pandemije se slikao sa djecom, da je organizirao proteste, tako da smatram da je ova njegova reakcija vrlo neprincipijelna i neprimjerena. U kantonalnoj upravi za inspekcijske poslove ističu da se nepoštivanje mjera propisanih u uslovima pandemije koronavirusa sankcionišu po osnovu zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, ali i da kazne izriču jednako sanitarne inspekcije na kantonalnim i na nižim nivoima vlasti. Ipak inspekcijske intervencije tog tipa od proglašenja pandemije koronavirusa još nisu zabilježene. Ponašanje zvaničnika na bilo kojem nivou s druge strane trebalo bi da budu uzor svim građanima. Za Zenica Info, Sanja Stević.